Poštovani gledaoci, u najavi emisije izdvajamo vijesti. Zamjenik predsjedavajućeg savjeta ministara i ministar odbrane Bosne i Hercegovine Zukan Helez učestvovao na petom sastanku Savjeta za stabilizaciju i pridruživanje između Bosne i Hercegovine i Europske unije, koji je održan u Briselu. Ministar Helez imao je i susret sa zvaničnicima Europske unije, povjerenikom Europske komisije za susjedstvo i proširenje Oliverom Verheljijem i visokim predstavnikom Europske unije za spoljne poslove i bezbjednosnu politiku i dopredsjednikom Europske komisije Josepom Boreljom. Ministar Helez učestvovao je u Istanbulu na Međunarodnom sajmu vojne industrije, kojeg je otvorio zajedno sa potpredsjednikom Republike Turske Cevdetom Yılmazom i ministrom odbrane Republike Turske Yaşar'ım Güler'om. Sajam je najznačajniji u ovom dijelu svijeta, a na njemu su izlagale i firme iz Bosne i Hercegovine. Od vijesti izdvajamo i posjetu delegacije Oružanih snaga Bosne i Hercegovine, koju je predvodio načelnik zajedničkog štaba general pukovnik Senad Mašović Nacionalnoj gardi Savezne američke države Maryland, kao i učešće delegacije na konferenciji u Vašingtonu povodom obilježavanja 30. godišnjice programa državnog partnerstva. U emisiji govorimo i o aktivnostima na pripremi godišnjeg izvještaja o realizaciji plana integriteta i borbe protiv korupcije Ministarstva odbrane Bosne i Hercegovine za period 2020-2024. godina. Osim toga, govorimo o važnom procesu rješavanja viškova naoružanja, municije i minsko-eksplozivnih sredstava, kao i o važnosti vojne edukacije u Oružanim snagama Bosne i Hercegovine. U emisiji govorimo i o NATO štabu Sarajevo, kao i o aktivnostima EUFOR-a te angažmanu deminera i inženjeraca Oružanih snaga Bosne i Hercegovine. O najavljenim temama opširnije u nastavku 282. emisije TV serijala Naša snaga. U organizaciji Ministarstva odbrane Bosne i Hercegovine i u saradnji sa Centrom za integritet u odbrambenom sektoru iz Osla realizovane su dvije aktivnosti važne za Ministarstvo odbrane i Oružane snage Bosne i Hercegovine. Riječ je o dvije radionice koje su u funkciji priprema za godišnji izvještaj o realizaciji plana integriteta i borbe protiv korupcije Ministarstva odbrane Bosne i Hercegovine za period 2022-2024. godina i izradu knjige poslovnih procesa Ministarstva odbrane Bosne i Hercegovine. Jedna aktivnost je priprema godišnjeg izvještaja o realizaciji aktivnosti iz akcionog plana za prevenciju i borbu protiv korupcije u Ministarstvu odbrane, koji se jednom godišnje dostavlja Agenciji za borbu protiv korupcije i koordinaciju borbe protiv korupcije. I drugi tim je radio na finaliziranju knjige poslovnih procesa kao jednog od važnih zahtjeva ne samo u organizaciji i funkcioniranju Ministarstva odbrane i Oružanih snaga Bosne i Hercegovine, već zapravo i naše obaveza prema realizaciji partnerskih ciljeva sa NATO štabom u Briselu. U tom smislu izuzetno sam zadovoljan sa stepenom realizacije aktivnosti i očekujemo da ćemo i izvještaj o realizaciji mjera iz akcionog plana kao i prijedlog knjige poslovnih procesa imati realiziran u zadatim rokovima i u skladu sa zadatim ciljevima. Tim za izradu knjige poslovnih procesa je uradio poslovne procese i dijagrame poslovnih procesa kada je u pitanju upravljanja odbrambenom politikom i planiranja u odbrambenom sistemu. Također, tim je uradio i poslovne procese i dijagrame poslovnih procesa kada je u pitanju upravljanja resursima u sistemu odbrane. Danas, tim zajedno sa kolegama iz sektora Ministarstva odbrane usaglašava i završava administrativne procese i dijagrame poslovnih procesa kada je u pitanju sistemska podrška u Ministarstvu odbrane. Posle toga tim prelazi u izradu knjige poslovnih procesa. Ministarstvo odbrane i Oružane snage Bosne i Hercegovine u saradnji sa međunarodnom zajednicom dali su i dalje daju veliki doprinos rješavanju jednog važnog bezbjednosnog pitanja, rješavanju viškova naoružanja, municije i minsko-eksplozivnih sredstava. Taj proces pokrenut je još 2013. godine i njegova realizacija potvrđena je kroz angažman stručnih timova Oružanih snaga Bosne i Hercegovine.
Mi u proteklih 17 godina smo riješili preko 26 miliona kilograma municije i minsko-eksplozivnih sredstava iz naših skladišta bez i jednog incidenta, bez i jednog povrjeđivanja. To me posebno čini ponosnim kao komandanta komande logistike, jer sve zemlje, nažalost, u okruženju su imale incidente pri rukovanju, pri upravljanju životnim ciklusom, municijom i minsko-eksplozivnim sredstvima. Nama je to i dalje izazov, jer mi još uvijek imamo ogromne količine municije i minsko-eksplozivnih sredstava koja su starije proizvodnje i za generacije koje dolaze iza nas bit će i dalje izazov da se ta municija i ta minsko-eksplozivna sredstva skladi i riješe na jedan siguran i bezbjedan način. Kako po nas kao pripadnike oružanih snaga koji neposredno radimo sa tom municijom i minsko-eksplozivnim sredstvima, tako i za lokalnu zajednicu koja živi u okruženju ili za lokalnu zajednicu na putevima kojima mi transportujemo našu municiju od mjesta uskladištenja do mjesta korištenja, odnosno do mjesta delaboracije ili uništenja. Međutim, kao što se zna, posao još nije završen i treba će vremena da se on i završi. Istaknuto je to i na nedavno održanoj 22. sjednici Strateškog komiteta za naoružanje, municiju i minsko-eksplozivna sredstva, koja je upriličena u Domu oružanih snaga Bosne i Hercegovine u Sarajevu, u čijem su radu učestvovali visoki zvaničnici Ministarstva odbrane i oružanih snaga Bosne i Hercegovine, kao i predstavnici međunarodnih institucija u našoj zemlji. Mi raspolažemo prilično starom municijom, municijom vrlo različitog porijekla. Imajući u vidu sve ono što se prošlo 90. godina ovdje, imamo municije sa različitih strana svijeta, vrlo upitnog kvaliteta, i upravo sve ove godine unazad što smo radili, išli smo u pravcu da obezbedimo da na našim skladištima imamo municiju samo onu koja je ispravna i koja nam je potrebna. Do sada smo uglavnom to rješavali demilitarizacijom onoga što je neispravno. Za ono što smo utvrdili da je ispravno, a da nama nije potrebno, ići će se i u sam proces prodaje. Komandant NATO štaba Sarajevo, brigadni general Pamela Megaha i ambasador Rumunije Anton Pacuretu bili su domaćini ceremonije podizanja zastave u kampu Butmir, kako bi pozdravili doprinos NATO saveznice Rumunije međunarodnom vojnom osoblju NATO štaba Sarajevo u podršci institucijama Bosne i Hercegovine u reformi odrombenog i bezbjednostnog sektora. Tokom ceremonije brigadni general Pamela Megaha je naglasila snažnu i aktivnu podršku Rumunije miru i stabilnosti u regionu, uključujući i podršku kolektivnoj odbrani saveza i partnera. Podižući još jednu zastavu u znak podrške našoj misiji u Bosni i Hercegovini, šaljemo snažan signal da naši saveznici ostaju jedinstveni, da smo mnogo jači zajedno nego sami i da nastavljamo pružati podršku našim partnerima i svim građanima Bosne i Hercegovine. Na ceremoniji su prisustvovali ambasadori NATO zemalja u Bosni i Hercegovini, vojni atašeji te pripadnici savezničkih i partnerskih zemalja u kampu Butmir. Hi, my name is Captain Markelli and I'm the mission spokesperson for U4 Operation Althea. Today I will introduce you to a series of informational clips about U4 and our mission. U4 Operation Althea was launched in December 2004. Since then, every year the mandate has been renewed for a further 12-month period. The current mandate was signed in November 2022, and the primary task within that mandate is to support local authorities in maintaining a safe and secure environment for the population of BIH. U4 also conducts combined and collective training with Armed Forces BIH to improve interoperability in peace support operations and for future international cooperation. It also provides essential expertise and support in disposal of surplus ammunition, weapons and explosives, and undertakes a role in arms control by conducting verifications and inspections of defence industry factories. U4 is a key contributor to the BIH Mine Action Strategy and supports the demining battalion of the Armed Forces of BIH. U4, focused, capable, reliable. Like and subscribe on YouTube, Facebook and Instagram for more information.
Today we're going to learn about U4's multinational battalion and some of their roles across BIH, which include patrolling. But first, let's meet their commander. My name is Lieutenant Colonel Alfred Stenkles. I'm the commander of the multinational battalion of U4. The task of the multinational battalion is to conduct framework operations in our area of operation and to ensure force protection. And we also do, based on our mandate, conduct combat trainings with our partners, the armed forces of Bosnia and Herzegovina. We are good to go. With our patrols, U4 shows presence throughout Bosnia and Herzegovina, and our units get familiar with the area of operation. And knowing all parts of the country is crucial for us to be able to fulfill our task. U4, focused, capable, reliable. Like, subscribe and follow on Instagram, YouTube and Twitter for more information. Visok nivo operativnih sposobnosti Oružanih snaga Bosne i Hercegovine utemeljen je i na permanentnoj i adekvatnoj pažnji koja se poklanja vojnoj edukaciji njenih pripadnika. U tom kontekstu s razlogom značajno mjesto ima Komanda za obuku i doktrinu kao organizaciona jedinica unutar Oružanih snaga Bosne i Hercegovine. To je i razumljivo ako se zna da Komanda za obuku i doktrinu realizuje institucionalnu obuku koja obuhvata karijernu, funkcionalnu i specijalističku obuku kroz koju prolaze vojnici, podoficiri i oficiri. Zapovjedništvo za obuku i doktrinu je organizacijska cjelina Oružanih snaga koja pored izrade doktrinalnih publikacija, provedbi i vježbi ima zadaću i provedbu institucionalne obuke. Kad kažem institucionalna obuka, onda mislim na određene vrste tečajeva i obuke koje mi ovdje nudimo, odnosno to su karijerni, funkcionalni i specijalistički tečajevi. Mi imamo u zapovjedništvu za obuku i doktrinu imamo 5 središta koji se bave institucionalnom obukom, a 2 od njih su isključivo vezani za karijernu. Trenutno je u Oružanim snagama smjena generacija, odnosno zanavlja se kako vojnički, tako i dočasnički i časnički kadar i od središta za institucionalnu obuku i sastava za zapovjedništva za obuku i doktrinu se očekuje povećanja proizvodnja kadrova koji će popunjavati ta ustrojbena mjesta. Manje ili više uspješno, mi uspijemo ispuniti zahtjeve ostatka Oružanih snaga i proizvesti dovoljan broj kako dočasnika, tako i vojnika. Vojna edukacija u Oružanim snagama Bosne i Hercegovine, osim što polaznicima daje potrebno znanje po visokim standardima sa kojima se uz stečeno iskustvo otvaraju mogućnosti napredovanja u službi i Oružanim snagama Bosne i Hercegovine. To je znak da mlade osobe koje ulaze u Oružane snage mogu napredovati kroz karijeru. Znači, ulaskom u sustav u Oružane snage kao vojnik, njima se otvara mogućnost da kroz temeljni tečaj za razvoj vođa i temeljni dočasnički tečaj promijene kategoriju i postanu dočasnici. Od 2019. godine središta za institucionalnu obuku za zapovjedništvo za obuku i doktrinu su u sastavu NATO-vog programa za unapređenje vojne edukacije. Tako da je ovaj tečaj i svi ostali tečajevi koji se provode u zapovjedništvu za obuku i doktrinu prilagođen NATO standardima, što omogućava polaznicima da nakon završetka obuke uspješno rade kako u Oružanim snagama, tako i u međunarodnom okružju. Mada vremenske prilike otežavaju rad deminera Oružanih snaga Bosne i Hercegovine, oni uporno nastavljaju svoje aktivnosti kako bi doprinijeli opštoj bezbjednosti u zemlji. Potvrđuje to i primjer pripadnika deminerskog bataljona Brigade taktičke podrške, čija 2 deminerska tima rade na lokalitetu Vareš Danilovići. Projekat deminera na ovom području je zahtjevan, ali iskusnim deminerima ne manjka optimizma kada je u pitanju izvršenje zadataka. Zadatak je veličine 1,7 kvadratnih kilometara. Pripadnici Oružanih snaga deminerskog bataljona Brigade taktičke podrške trenutno su polovili ovaj projekat sistematske istrage. U većim količinama pronađene su protivpješadijske mine, rasprskavajuće, protivpješadijske nagazne mine i veća količina NUS-a. Upravo se razvijamo na zadatku sa 2 tima
u nekih 2 km dužine i 140 metara dubine minskog polja. Kako smo već rekli, pored vremenskih i drugih limitirajućih faktora, demineri oružanih snaga Bosne i Hercegovine istrajavaju i na ovom zadatku, svjesni da doprinose bezbjednosti stanovništvu, a i ekonomskom razvoju područja. Ovim poslom se bavim već 13 godina. Posao deminera je vrlo zahtjevan i odgovoran posao. Demineri svaki dan riskuju svoj život da bi spasili nečiji život. Nadam se da ćemo u skorijem vremenu očistiti našu ovu zemlju od mina. Deminirao sam u oružanim snagama već 12 godina. Išao sam na razne zadatke tokom svog deminiranja. Ovaj zadatak je izuzetno težak, zahtjevan zbog zaraslosti vegetacijom, a i zasićenosti minama. Mislim da ćemo i ovaj zadatak, ja i moje kolege, uspješno završiti tako da lokalno stanovništvo bude bezbjedno i povratnici koji se budu vratili tu da mogu koristiti područje bezbjedno. Učinkom deminera oružanih snaga Bosne i Hercegovine na radilištu Vareš Danilovići zadovoljni su i u ovoj lokalnoj zajednici. Također zahvaljujem se našim oružanim snagama na izuzetno dobroj saradnji, na njihovom trudu i zalaganju kada je u pitanju ovaj projekat, kao naravno i ostali projekti deminiranja na području općine Vareš. Moram da naglasim da je ovo do sad najveći projekat deminiranja na našoj općini od rata pa na ovamo, koji je izuzetno značajan za lokalnu zajednicu, za povratnike, za stanovništvo, za rast i razvoj privrede kao i turizma. Nadam se da ćemo i u budućnosti imati dobru saradnju i da ćemo imati ovakvih projekata, jer na našoj općini postoji još dosta zagađenih površina kada su u pitanju mine. Pripadnici inženjerijskog bataljona Brigade taktičke podrške Oružanih snaga Bosne i Hercegovine, osim pružanja pomoći lokalnim zajednicama, kada se za tim ukaže potreba, kao što je uređenje putnih komunikacija, čišćenje riječnih korita i kanala, angažovani su i na uređenju vojnih lokacija. Jedna od tih aktivnosti je uspješno završeni radovi na sanaciji puta do strelišta u Pazariću. Trenutno izvodimo radove na sanaciji putne komunikacije prema pješadijskom strelištu, kraku za pištoljsko strelište i poligonu za obuku. Trenutno angažovano 4 inženjerijske mašine i 1 samoistovarivač. Dužina puta koju radimo je oko 3.500 metara, širine je oko 3.5 metra. Na toj putnoj komunikaciji iskopavamo, znači, dužne kanale, pročišćavamo propuste, vršimo iskop materijala, znači zasjeka puta, nasipanja putne komunikacije. Uređenje ove putne komunikacije važno je kako za pripadnike Oružanih snaga Bosne i Hercegovine, tako i za druge korisnike strelišta. Pješadijsko i pištoljsko strelište kao sastavni dio lokacije kasarna Zajim Imamović, lokalni poligon obuke i strelište na kojem je raspoređen centar za osnovnu obuku, predstavlja lokaciju na kojoj preko 8.000 pripadnika kako Oružanih snaga Bosne i Hercegovine, tako i predstavnika domaćih sigurnosti agencija sa nivoa Bosne i Hercegovine i oba entiteta, te međunarodni vojni snaga raspoređeni u Bosni i Hercegovini izvodi provjere osposobljenosti zadataka gađanja tokom godine. Sami značaj pristupnih puteva ovom strelištu ima veliku ulogu i evo danas kao komandant lokacije sam zadovoljan da smo uz podršku inženjerijskog bataljona Brigade taktičke podrške izvršili popravku pristupnih puteva i omogućili da u narednom periodu sigurnosne agencije u Bosni i Hercegovini i komande jedinice Oružanih snaga Bosne i Hercegovine imaju bolje uslove u cilju provjere osposobljenosti rezultata, odnosno zadataka gađanja kako danju, tako i noću.